Drugi festival autorskog filma zemalja Podunavskog regiona od 20. do 22. maja 2011. godine na Panoniji kod Bačke Topole. Filmovi iz Makedonije, Crne Gore, Srbije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Mađarske, Rumunije i Slovačke. Generalni pokrovitelj festivala, Vlada autonomne pokrajine Vojvodine. Medijski pokrovitelj, Radio Televizija Vojvodine. Organizator festivala, Radio Televizija Trend iz Bačke Topole. Svečano otvaranje festivala uz direktan prenos Radio Televizije Vojvodine od 20 sati i 30 minuta na Panoniji pored Bačke Topole. Projekcija nominovanih radova Panonija 21. maj od 14 sati i 30 minuta do 19 sati. Završna svečanost Panonija 21. maj od 19 sati. Drugi festival autorskog filma zemalja Podunavskog regiona od 20. do 22. maja 2011. godine na Panoniji kod Bačke Topole.